Više od fudbala naziv je sportsko-humanitarno-donatorske manifestacije koja je održana na gradskom stadionu u Brusu u organizaciji fudbalskog kluba Kopaonik. Manifestacija je privukla veliki broj Brusjana, a započela je folklorom najmlađih sugrađana. U nastavku su nastupile muzičke zvezde Slobodan Đurković, Mira Mirković i Milena Bekrić, a zatim je usledio pravi fudbalski spektakl susret Kopaonika i ekipe Zvezde Kopaonika, za koje su nastupili bivši fudbaleri kluba koji su igrali ili igraju u raznim evropskim klubovima. Među njima su Ivan Nikolić, Josić Projić, Miloš Milovanović, Vladimir Simović, Rade Aleksić, Dejan Vesić, Đorđe Bičanin, Dušan Stević, Miloš Živković, Branislav Stanić, Ivan Noskovljević, Miodrag Marković, Boban Šljivić, Vukašin Tomić, Miloš Petrović, Milan Gajić i Jovan Đokić. Program je obuhvatio i susret petlića i pionira Kopaonika, a u poluvremenu održana je i bogata lutrija sa nagradama poput dresova evropskih klubova, vikenda za dvoje na Kopaoniku, više večera u restoranima i raznih sportskih rekvizita. Medijski sponzori ovog velikog sportskog događaja u Brusu bili su Sportski žurnal, SOS kanal, Radio Televizija Brus, Brus Online i Bruska stvarnost. S obzirom na izuzetne rezultate kluba u ligaškom delu prvenstva i kupu Rasinskog okruga, cilj akcije bio je animirati javnost, navijače i ljubitelje fudbala kao pomoć u rešavanju aktuelnih finansijskih problema u klubu.